Gubitak kose i dobijanje na težini može nastati prirodno kako starite, ali takođe to može biti znak nedijagnostikovanih stanja u organizmu. Neophodno je na vreme potražiti savet trihologa i endokrinologa, a mi smo danas posetili 101 Hera kliniku gde smo razgovarali sa doktorkom Milenom Stanojević. Nagli porast telesne težine kao i prekomerno opadanje kose su dva bazična simptoma za hipotireoidizam. Kad je poremećena funkcija štitne žlezde, folikuli dlaka duže vreme ostaju u fazi opadanja, te tako imamo i gubitak kose. Hormonske promene dešavaju se tokom čitavog života i takve promene mogu dovesti do porasta telesne težine, a i do opadanja kose. Trudnoća, dojenje, porođaj, menstruacija, menopauza, perimenopauza, sve su to stanja koja dovode do disbalansa u hormonskom statusu. Neophodno je da se tretira primarni problem u koordinaciji sa endokrinologom i matičnim doktorom. A da bi se sprečio trajni gubitak kose, terapija protiv opadanja kose i za stimulaciju rasta kose je imperativ. Adekvatni prirodni preparati na bazi biljnih ekstrakata mogu se koristiti kao lokalni tretmani za kosu bez ikakvih nuspojava. Tonici sa biljnim ekstraktima koji regulišu ciklus rasta dlake osiguraće nastavak faze rasta dlake i na taj način će sprečiti opadanje, odnosno produžiti njen životni vek. Biostimulativni tretmani u 101 HR klinici su planirani po međunarodnim protokolima i u skladu su sa specifičnim stanjima kose. Oni deluju na taj način što podstiču ćelije folikula dlake koje su energetski oslabljene, pa na taj način ćelije folikula dlake normalizuju svoju funkciju. Isključivo uspešno kod žena se primenjuje i mezoterapija, to je serija bezbolnih, automatizovanih, preciznih mikroubodova pomoću kojih se injektiraju vitamini, minerali i stimulativni tripeptidi u potkožno tkivo kapilicijuma sa ciljem da pomognu u ponovnom rastu kose. Kako bi se utvrdio stepen oštećenja i stanjivanja kose u 101 HR klinici za probleme sa kosom i negu kose, upotrebljavaju se moderne, sofisticirane kompjuterske analize kose i vlasišta, sa kojim se utvrđuje tačno stanje korena kose, odnosno folikula, kao i stanje kutikule dlake, odnosno spoljni omotač kose. Obratite se što pre za stručno mišljenje.